Draga i poštovana braćo i sestre, meni je uvijek čast biti ovdje, u Brčkom, u Međlisu. Drago mi je što sam nekako i nakon studija ovdje započeo prva druženja 2006. i 2007. i 2008. Naš dragi Ahbabi, naš glavni ima Mustafa Efendija me je tada zvao. Cijela ekipa je sa mnom dolazla tada, sada profesora u medresi na fakultetu. Ahbaba, ovako vidim puno dragih lica. I vjerujte da si na najljepši mjesto ako nema dragih lica, a to mjesto ti nije lijepo. I zato kada Allaha molimo, mi Allaha molimo u džennetu da nas sastavi sa dragim ljudima. Jedne je prilike dok sam studirao, Ahbab mi dao vikendicu svoj on je milijarder. A ja iz agresije izašao, nama svega falilo. On je ostavio sofru koja je dovoljna za 30 ljudi. Bazin je ogroman, sve kaže, evo ovo petero, šestero, što služi, šta god hoćeš. A meni za bremedet, ja jedem, svašta se čovjek zaželija. Pa skočim u onaj bazin, pa izađem, pa mi drago. I nakon 15 minuta sjednem i kažem, Allahu moj, gledaj kako usamljenost i kako samoća i ono što je na prvi pogled blagodat učini manje vrijednije. Da sam jednog insana dragog imao da bude tu sa mnom, da dijeli to, daleko bi mi draže bilo što sam utani. Hvala Allahu Đelešanu, pa smo odabrali da večeras budemo u džamiji. Naum palo mi je dok se Mustafa Efendi i Fuad Efendi, kao domaćin ovdje, imam džemata, dok su se obraćali. Kad je Resulullah s.a.v. opisivao čovjeka koji je ovako kao vi došao u džamiju, prikučio se i pridružio se Resulullahu u džamiji, on je rekao awa Allahi fa awahu allah kaže on je kod Allaha pribježište potražio i Allah će mu pribježište i zaštitu dati Kad god u džamiju uđeš, Allah je tebe i meni počastio da smo kod Allaha pribježište potražili. Jer znate šta dunjalu kod insana uradi? Rođena ga mati i otac ne mogu prepoznati. Ovo su mjesta gdje se odgajamo, ovo su mjesta gdje se oplemenjujemo, ovo su mjesta gdje se učimo ono je što je vječno. Mi Allahu idemo sa našom čvrstom vjerom u njega i molimo ga da na tom putu što više dobrih dijela imamo kako bi pred njega svijetla lica izašla. Drago mi je što je, alhamdulillah, ova džamija nas nekako zagrlila sve zajedno i dok smo dolazili vidi majka kako vode malu dječicu, curca je Nemaš je šta vidjeti, nema. Možda tri, četiri godine maram u idi. Ja onda razmišljam, blago li onome koji uložio trud, pa mi džamiju imamo. Blago li onome koji jačo jačao zajednicu, pa mi naše imame imamo, naše mektebe imamo. Ovdje je puno dragih ljudi s kojima sam i na, na umri bio, pa sa njima sam susreo. I onda mi na pade, to hoću sa vama za početak da podijelim, jedan od najemotivnijih susreta koje sam imao je jedan hađija gore iz Cazina. Ja nisam znao koji, koji, kakav je to insan, ali sam ono gledao da ga pazim dobro, jer druž starije. I kad sam došao gore u Cazin, zagrlio on mene ja njega ako da smo najrođeni. Jer smo zajedno na Čabi bili, bili zajedno, gledali u Bejtullah. Bili zajedno pred mezarom Rasulullah, sallallahu Jedno je kad kažeš, وَاشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا رَسُولُ ovako svjedočim da je Muhammed poslanik, a jedno je cijelo običati za treperi što te Allah doveo da stojiš nasprot mu mezare. I dolazim u Cazin kad glavni ima mahba, isto sajde, fendi, kaže, znaš, kaže, kad sam se izgrlio s insanom, on ode dalje, kaže, znaš ko je ovaj insan? 45 godina on hizmeti džamiju u kojoj on mu tevelija, kaže, ili član džematskog. Ja razmišljam, nisam znao da je tako mu barek. Insan kaže, to je čovjek kaže, koji je temelj svoga džemata. I onda razmišljam koliko je značajno da dolazimo na ova mjesta gdje ćemo jedni drugi je podsjećati. Votewa sou bil haqi, votewa sou bis sabr. Jedni drugi je podsjećati na istinu, jedni drugi je podsjećati koliko je bitno ostati, ostati ustrajan najveći keramet, najveća počast koju ti Allah dao nakon dini imana, jeste da ti i ja ostanem od Allah. Allahu. Da ostaniš na onome čime te Allah počastio. A da je to lahko, vi znate najbolje da nije. Svaki namaz kažeš ihdi U puti nas siratol mustaqim. Uputi nas na pravi put. Koliko ima danas odluka koje donosimo, nikada se više toj odluci ne možeš vratiti. Donio si je, odšlo je dijelo. I svaki dan sa akšamom se zatvori, spakovo si nešto u to i zato u suri Fatiha stalno govorimo Ihdi nas al mustaqim, ihdi nas al mustaqim. A kad se Resulullah s.a.v. suočavao s problemima, s dušmanima, čak na bojnom polju, govorio bi i ja ke nabudu i ja ke nestain. Samo jarabi tebi robujemo i samo tebe pomoć tražimo. Džamije su mjesta gdje se odgajamo, džamije su mjesta gdje se učimo onome što se zove sistem vrijednosti. Bez sistema vrijednosti, bez onih vrijednosti koje ćemo mi u sebi razumijeti, pravilno doživjeti i onda prenijeti. Mi smo svi braćo i sestre dobro, dobra djela nekih ljudi koji su možda davno Allahu na seždu pali, pa molili Allaha da mi budemo ovakvi kakvi jesmo. Pa su formirali brakove, pa su bili čestiti, bili marljivi, bili vrijedni, pa nas upučivali. Možda je mati stavljala sofru svojoj, svome, svojim ukućanima i dovu na tom sofru omučila. I ti i ja smo danas ovakvi kakvi jesmo. I koji je naš najveći uspjeh? Nema većega uspjeha. Gledajte ovu omladinu pozadnju. Najveći će naš uspjeh biti ako kad mene i tebe je zagrli ova zemlja, ostanu iza tebe i mene oni koji Allaha veličaju. Oni koji Allahu na seždu padaju. To je najveći uspjeh. A vi znate, evo kao roditelji, kogod je roditelj, kad bi sve na dunjalu ku ti i ja imali, a vidimo da nam djeca nisu krenula pravim putem, ništa nam ova dunjalička dobra ne bi značila. Jer je uputa ta koja nadilazi svaku blagodat koju čovjek može imati. Hvala Allahu, evo, uvijek su druženja u džami inspirativne i kad sam bio u šamu, jedan od mojih profesora je govorio, kaže, prenesi ljudima da je generacijama prenošeno od Selefu Saliha, od prvih generacija, da kada god se skupi stotinu ljudi na nekom mjestu, čestitih muslimana, I pogotovo ako nemaju nikakav interes, nego radi Allaha došli da se druže, da razgovaraju, da razmišljaju. Kaže, znaj da je Allahova plemenitost tolika da će sigurno radi jednog od njih, radi njegove ili njene dove Allah njima svima oprostiti. Ova, ova druženja, ovi susreti, nema tog amfiteatra, nema te kino sale, nema, ne, ne zamjenjuje, ništa ne zamjenjuje ovo što vi, alhamdulillah, danas imate džamija. Ovo mjesto će tebi svjedoći na sudnjem danu da si tražio korisno znanje. Da si došao, klanjao jaciju i ušao u okrilje hadisa men sallala iša'a kane fi dimmet illa. Ako klanja jaciju, Allah ga uzme u svoju zaštitu. O men sallal feže kane fi dimmet illa. Ako klanja sabah, Allah ga uzme u svoju, svoju zaštitu. I braćo i sestre, prvo što vas molim, tražimo znanje. I još jedno pazimo. Da znanje uzimamo, kako to Ulema kaže, hudu mim istakamu. Uzmite od ljudi koji su na pravome putu. Vidiš, to imam prelije poučio. Vidjeli ste na prvom rekiatu. Uči, ja ju limeta li me lune mala tefanun. Kaže, zašto? Govorite ono što ne radite kebure makten inda Allahi en tekulu ma la tefa'lun. Golemo je kod Allaha, ružno, ogavno, da samog sebi ulažuti ti ruhiš. I zato mi znamo, do te mjere je to zna, dosjeći neke razine, djete moje i tvoje pita, jel, hoćemo li babo to urati i kažeš inša Šta djete kaže? Nemoj babo, samo inša Sve govori samo nemoj inša Jer šta je postala ta rečenca je postala sinonim, od toga nema ništa. Zato, draga braćo i sestre, znajte da ništa koristi insanu nije od znanja. Znanje tebi je štiti, pa nećeš u haram otići, nego ćeš uzeti halal. Znanje te štiti i vještina te štiti, zarađivaćeš halal obskrbu i time hraniti svoje ukućane. I vi znate da je poslanik sallallahu alejhi ve rekao od stvari koje spriječe da se dova prima, ko, šta je? Opskrba nije halal. Opskrba nije halal. Majke, sestre, hanume kaže izlaze je domaćini da rade, kaže znale su im govort, Boga se boji, nemoj nam ništa doli halala u Jer mi ćemo se strpiti da malo manje imamo, ali nećemo se strpiti da kod Allaha budemo kažnjeni. Kaže Hazreti Alija za znanje, znanje ti je bolje od imetka. Ti imetka, imetak čuvaš, a tebe je znanje čuva. I ovo hoću posebno da podcrtam, jer danas vi znate da je dova Resulullah sallallahu alaihi wa sallam inni ilmin la Gospodaru moj, sačuvaj me od znanja koje ne koristi. Braćo i sestre, molim vas, Kome je god posudimo uši, kome je god posudimo oči, na kraju smo mu posudili njemu ili njoj jezik. Molite Allah da u vas i u mene ne ulaze informacije. Pogledajte danas glavnina informacija koje dobijamo su potpuno bespotrebne, potpuno beskorisne čovjeku. A čitav dan ga bombarduju tim informacijama. Prođe dan, ti hiljadu novih stvari znaš, ni jedna ti ne pomaže ni na Dunjalku ni na ahiretu. Niti možeš biti jači i sposobniji, bolji u poslu, bolji u... Niti možeš kod Allaha imati nešto. I zato prvo što treba znati, da najveće znanje koje mi evo večeras, kad bi izašli samo s time, braćo i sestre, najveće je znanje koje možeš imati. I najveće je znanje koje možeš prenijeti i svojim ukućanima, i svojoj djeci, i dragim insanima, je ono znanje koje se vezuje za ono što se dešava u meni i u tebi. Kaže gospodar, bi enna yara. Zar ne zna insan da ga Allah vidi? To je najveće znanje. Ti hafiz Kur'ana možeš biti, a da te Kur'an prokline jer ne radiš po njemu. Jer nisi svjestan da te u svakom trenutku Allahov pogled dotiče. 8 milijardi ljudi je na svijetu. Al tebi je bitan ona jedan, Allah dragi. Jer 8 milijardi ljudi, kad bi meni i tebi otvorili vrata svoji kuća, svoji srca, šta nam to vrijedi? Inna lillahi wa inna ilaihi rađi'un. Mi smo Allahovi i Allahu se vraćamo. Ko će čuvati namaz? Ko će čuvati brak? Ko će čuvati dječicu? Ko će čuvati domovinu? Samo onaj koji je svjestan da ga Allah vidi. Kad si svjestan da te Allah vidi, ja pred tobom ne bi grijeh učinio, stid me i tebi. A zamisli kad sam svjestan da mene i tebi gospodar vidi. U svakom I onda gospodar kaže وَكَفَا A Allah je dovoljan. Šta je Allah dovoljan? Šehid, svjedok. On nam je dovoljan svjedok. Kažu da jedna od prvih prvih plodova ovog gledanja da nas Allah vidi jeste iskrenost. Kaže, kada ti je drago što te samo Allah vidio, tada si iskren. I danas mi jedan od ahbaba priča izazovi ove omladine oko morala. Ja kaže, samo mu usadi svijest da mene i tebe Allah vidi. Nek on vidi da ti nosiš to znanje. To je najveće znanje. Znanje da te Allah vidi. Jer šeitan neće te osvojiti, neće te ugroziti Nećete odvesti ugri dok li god te ne ubijedi da te Allah ne vidi. Jer tek tada učiniš grije. I znajte šta čovjek uradi i vraća se. Kažu da je u Bagdadu bio jedan imućan čest čovjek u poslu bio. I kaže jedan dan on je u svojoj radnji neka žena ušla, zatvorila vrata za sobom. I kaže šetan me navede, kaže ja je dotakoh po ruci. Odjednom kaže, ona svijest, Allah me vidi se probudi. Stavljaj. Te bogat izađe. Izađe ona. Kaže, vratim se kući, zateknem Hanumu, ona je od suza sva uronila u suze. Pita mi, Bona, šta je bilo? Šta se desilo? Vidim da je plakala sat vremena. Vidim. Kaže, znaš te onoga što nam ubaci vodu iza vrata, jer se voda donosla u kuće, nije bilo. Kaže, ja da uzmem vodu, on ostoji za vrata i namjerno me, kaže, po ruci dotakne. Kaže on, da sam ja više uradio, meni bi se u kući više uradilo. Poslanik, sallallahu alaihi rekao, ko je nemoralan, Allah će mu nemoral da da mu ide kroz kuću. Vrati mu se. Ne možeš ti posijat nesreću u nečiju porodicu, a očekiva da se tebi vrati dobri. Draga braćo i sestre, kada imamo znanje, el ilmu yunadi bil amel, znanje zove insana da radi po tome. I gledajte danas šta god naučite. Evo, naučili smo, hvala Allahu Đelešanuhu, da je najveće znanje da nas Allah vidi, da nas Allah čuje, da nam je Allah dovoljan svijedak. Kad staniješ na namaz, radost koju ćeš osjetiti kad padneš Allahu na seždu, je ogromna kad si svjestan da u tom trenutku Allah, Allahov pogled te se dotiče i Allah je zadovoljan što si u tome stanju. Tada ćeš čuvat namaz, tada ćeš čuvat Ramazan, tada ćeš čuvat svoje vrijednosti. Ako toga nema, i kad gledamo izazove danas, najveći izazov u tom je što ljudi za svoja dijela traže druge svjedoke. I onda stalno traži da ovaj vidi njegovo dijelo, da onaj vidi njegovo dijelo. I šta se dešava? Rasplinije se ljudsko srce umjesto da je svjestan da radi Allaha radi. On, nažalost, Allaha zanemari. I gledajte, kad imate brak u kojem i muž i žena znaju za Allaha, kakav je to brak? To je brak koji obiluje povjerenjem. Obiluje zajedničkim usmjerenjem. Gledaju da zajedno djecu izvedu na salamet, Izvedu na, na pravi put. Zašto? Zato što znaju da ih Allah vidi. Drugo što bih posebno večeras ista kao i sestre ono što sam malo prije spomenuo mi svi posuđujemo ljudima uši. Mi svi ljudima dajemo oči. Braćo i sestre, na kraju čovjek ostane ona posuda koju je napunio preko svojih ušiju i preko svojih očiju. I kad vidiš, kaže jedan od ljudi rekao kaže govori tako se ostavlja namaz kaže, bude kazna, bude ovo, bude ono. Evo ja, kaže, 40 godina neklanja kad nikakve kazne nisam, kaže, osjetio. Kaže, njemu jedan prijatelj, kaže, moj ababo, moj brat, da znaš koju radost vjernik i vjernica osjete kad stanu pred Allaha, svjesni da su to jedini momenti njihovog života koji su oni odvojili zahire. Jer, pa to ide sa njima. Ti ne, ti ne znaš šta si sebi, ti samom sebi uskratio 40 godina. I prema kom je škrtariš? Prema onome koji ti je sve dao. Nedavno ove poplave koje su bile, pa je jedan od onih koji su preživjeli, kazao jednu rečenicu, kaže, moj spas, jel, od poplave, od toga je, kaže, bila direktna božija intervencija. I na prvi pogled ti kad čuješ tu rečenicu, ono, podstiče te da razmišljaš da imaju direktne Božije intervencije. Draga braćo i sestre, od šetanovi i zamkije, da ti kaže da Bog samo intervenira, Bog stalno djeluje, krv koja je u meni i u tebi, koja sad kola, ko je održava, srce u grudima koje kuca, koga održava. Savremeni će čovjek pokušati, ako ne bude znao Boga, i Boga svesti na na intervenciju. Zato mi za namaza učimo Allahu la ilaha illa al hayyul qayyum. Allah je, nema Boga osim njega, vječno živi. Mi umiremo, mi odlazimo. Al qayyum, onaj koji, koji sve održava. Kada imamo znanje, i to posebno važi za nas, braće i sestre, mi smo jedan mali muslimanski narod, govorim po broju, Ne govorim po kvaliteti. Alhamdulillah, imamo gromada, imamo planina od ljudi. U svakom smislu. I u poslu, i u politici, i u nauci, i u zajednici. Alhamdulillah, imamo ljudi. Ali kao narod nema nas mnogo. Brojem nismo. Nismo mnogo broja narod. Neki dan sam bio Bangladežan, a ima desetine miliona, mislim oko 150-60 miliona je tih ljudi. Njih kao naroda je mnogo. Nas kao naroda nije mnogo. Davno mi je Mufid Memija, onaj naš poznati novinar, rekao Hafize, jedan od usuda našega naroda je da drugi o nama pišu u kosmo i šta smo. Govore na engleskom, na francuskom, na, na jezicima, na njemačkom. Govore o nama šta smo. Jedan francuski putopisac koji je došao nakon Osmanlija na ove prostore opisuje bošnjake i bošnjakinje kao dobročudne, čestite, hrabre, odvažne, dobre domaćine. I on kaže to prije 50 godina, 40 godina, ali je kaže njihov usud da u Evropi on ima njihovi dušmani pišu. Kad imaš znanje, imaš neku mogućnost da djeluješ. I zato kad te nema mnogo, moraš da, da budeš to kvalitetni. Da imaš što više znanja. I da to znanje prati, prati djelo. Prati djelo. Prati ono što je ukra znanja. Ukra znanja je da, da to znanje okitiš i djel. Poslanik, sallallahu alaihi wa nas je naučio ovim temeljnim vrijednostima i danas mi govorimo o braku, govorimo o džematu, govorimo o domovini, govorimo o zajednici. Meni je uvijek prizor jedan koji sa vama hoću da podijelim. Uvijek mi je Uvijek mi je na pameti. Pogotovo, velhamdla, roditelji su mi još živi, pa imam priliku da kucam na ta vrata dženeta. Kroz dobročinstvo prema njima. Kad presele, možeš dati sadaku, možeš čini dobro, sjetiti ih se do sadaku dati. Muhammed, sallallahu alaihi vselem, u petoj godini života, majka Amina ga vodi na mezar. I zato kažem, nema te sale, nema te kino sale, dvorane, koja zamjenjuje džamiju. Uvijek se sjetim, ono me vludi, plači majko i ja plačem jer osjećam naš je neko. Pjesnik je stavio u stihove događaj koji je historijska činjenica da je Muhammed a.s. otišao na mezar svoga oca Abdullaha. Majka ga je s pet godina odbala. Braćo i sestre koji išu između Mekke i Medini zna da i danas nije lako otići između Mekke i Medini. Da ima zahmeta, iako se u par sati prijeđe put. Prije 1400 godina... Majka uzima dijete od 5 godina za ruku i vodi ga 150 km u drugi grad gdje je mezar njenoga muža, oca od Muhammeda sallallahu Čak se spominje da je Muhammed sallallahu alaihi rekao da je kad ga je mati dovela u Medinu, jer je ona porijeklom iz Medine, da je naučio plivati na jednom bazijenu koji je bio u Medini. Tu je naučio, kaže, tu je bila rupa jedna s vodom, tu su me naučili da plivam. Jer uvijek sam se čudio odakle Mohamedu sallallahu alaihi da govori da se nauče djeca da plivaju. Vodi ga na mezar babe i uči ga najbitnijoj osobin. Kad gledate bračne odnose, kad gledate odnos prema domovini, prema državi, kad gledaš odnos prema zajednici, prema džematu, prema bilo čemu, ta osobina je direktni izraz kelime i šehadeta kad kažeš ešhedu en la ilaha illallah u ešhedu enne Muhammeda Rasulullah ta osobina je izraz njen je šehadet vodi ga na mezar čučnuli su na mezar i on je pet mu godina šta dijete s pet godina može znat i vidi da su suze majci u očima Majka ga je tada naučila onome što danas najviše iščezava ti i ja cijenim ovaj dunjaluk zbog ahbaba kojeg imaš, a znaš, nije te izdat. Zbog insana koji te voli, a ništa od tebe ne traži, zna da te voli radi Allah. Ta odanost koju je majka Amina pokazala svome sinu, pokazala da je ona, muž preselio, ima više od pet godina, sin već pet godina, I ona je osjetila da joj se bliži jeđel. Vodi sina na mezar babe da, da nauči tu osobinu, da nauči da će domovina biti jaka koliko ima odanih ljudi da je vole, da će brak biti jak koliko budu odani supružnici jedno drugom. I u konačnici, braćo i sestre, kad kažemo svjedočim da nema Boga osim Allaha i svjedočim da je Muhammed poslanik, to je izjava tvoje i moje odanosti, Allaho Đelešanu. Na tom putu je i presela majka Muhammeda s.a.v. Zamislite ovu situaciju. Da u petoj godini života spoznaješ da je to mezar tvoga babe. Već znaš da babi nema. A sad vidiš i mezar gdje je ukopan Abdullah, njegov babu. Vidiš tu učinjenicu. Ne prođe doli nekoliko dana pred očima Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. A mi znamo da Allah kaže u Kur'anu وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ Poslanci ko milo svim svjetovima. Allahu jedini, ti si onoga koga si poslao kao milost. Iskušao s time da se rodio, a nema, nema od babo mu preselio. Pa si ga iskušao da u petoj godini života gleda kako mu pred očima njegovim preseli mati. Da bi nama on prenio činjenicu kroz Kur'an naglašeno, Allah to stva, stalno naglašava, da je ovaj život prolazen. S pet godina je Muhammed sallallahu alaihi wa vidio nešto što danas ljudi uđu u 50. i 60. godine i onda fala Allah pa se barem tada probude i počnu razmišljati o činjenici da su prolazni. I kad imaš taj osjećaj da znaš da sigurno s ovog svijeta ideš, onda gledaš što više je dobro da ti ja učinim. Gledaš kad te ne bude na ovom svijetu i kad meni ne bude na ovom svijetu, da smo posijali dobra, da smo ostavili dobra, da nas se čestiti i sjećaju u dobama. I to je nešto što je najveći uspjeh. Zamisli čovjeka ima, ne znam, ne znam koje bogatstvo ima. Sve što ima od bogatstva ostaje njegovim nasljednicima. Njegovo je samo ono, kako to kažu, tvoje je samo ono, tvoje je ono samo što nije netačan odgovor. Nije netačan odgovor. Što si pojio, to, spoju, to spoju. <laughs> Bravo, što si opukao. Tvoje je samo ono, hajde da ispravimo, jer imate nekada reklamiraju. Tvoje je samo ono što? Što? Udijelio, netačan odgovor. A, bujro Danas sam bio u medresi, ponudio sam knjigu i 50 maraka. Ofirno mi je sad ovdje da vam nudim. <laughs> A, djevojkama pitao, djevojke u trećem razdu, bogam jedna je odmah znala. Pitanje postavi. Tvoje je samo ono što si Allahu ostavio na čuvanje. Tvoje je ono što si radi Allaha dao. Tvoje je ono što si radi Allaha udjelio. Jer ako si udjelio, a nisi radi Allaha, nije tvoje. Nije ni moja. I zato, gledajte, kad nešto radi Allaha učiniš, Allah ti to čuva. Allah ti to čuva. Allah tvoju dovu za djecu umeta Mohameda s.a.v preliva na tvoju djecu ti dobijaš. Zašto? Jer si ti Allahu to dao na čuvanje. A gospodar kaže u Kur'anu La yadilu rabbi wa la jensa. Kod moga gospodara ništa nije izgubljeno, niti će moj gospodar ništa zaboraviti. A gledaj šta je kod nas. Evo koliko god imaš povjerenje u mene, ja u tebi. Šta god da ti ostani, ti ćeš čuvat koliko imaš snage. Samo kod Allaha kad ostaviš. Niti će Allah to dozvol da se izgubi, niti će se to zaboraviti. Čak kaže ulema, raduj se kad Allah dadnije da se zaboravi neko tvoje dobro djelo. Kaže što? To je ako Bog da pokazatelj, ako si ti sretan s time da ti je on primio, a to ti je bitnije. Nekad učiniš dobro, vidiš, spomena nema. kad to je lijep znak. Što je, la yadillu rabbi wa jensa. Kod Allaha ništa nije izgubljeno, niti će Allah ništa zaboraviti. Braćo i sestre, kad imamo znanje, Znanje nas vodi najboljim dijelima. Znanje nas vodi, subhanallah, ima ljudi koji su čuli hadis poslanika, sallallahu alaihi vselem, ene wa kafilu li ke fil dženne. Ja i onaj ko vodi računa o jetimu, bit ćemo kova dva prsta u džennetu. I to znanje njega i nju dovede da 10, 20, 30 godina od imetka koji je zaradio na halal način zato što ima znanje. Izdvaja za jetima. Možeš biti hafiz Kur'ana, ne kaže Resulullah s.a.v. da će hafiz Kur'ana pored poslanika biti. Nego onaj ko vodi računao o tim, a sad da vam kažem, nedavno sam jedan stih pročitao. Kaže jedan od uleme, nije jetim ko oca i majke nema. Nije jetim ko oca i majke nema. Nego je jetim siroče, onaj kojem treba blagost i milost majke, a ona ne nađe snage da dadne svome djetetu te milosti. Ono što se danas dešava. Zbog sebičnosti. I kaže, nije jetim ko nema babe, nego ko ima oca koji nije spreman da mu pomogne da se izgradi, da bude dobar čovjek. Jer je to siroče iako ima i oca i majku. I zato, kada ima znanja, ja ću samo još dvije stvari sa vama podijeliti, I volio bih da ih imate na umu. Dobro, pazde. kazao sam, pazi kom je posuriš uši. Na kraju ćeš mu dati jezik. Pazi šta gledaš, da ćeš na kraju jezik. Sjećam se u jednoj džami, Subhanallah Ramazan je bio, bakijska džamija ispod Fakulteta islamskih nauka. Ima malo spušten onaj strop kad se ulazi. Onaj ko je bio zna. Ako čovjek visok metari 80, udar će glavom. Ja se dobro moram saget. Ramazan, muka bela, ulazi čovjek ispred mene, mislim da je džuma bila, ulazi ispred mene i udari se, mene je zabolio, zabolilo koliko se on udario. Jesi to drvo, ali to je tako odjeknulo, ja sam mislio pukla mu glava. Draga, vrać, je tri koraka u džamiju napravio i onda nema šta nije opsovao. Jedino Boga dragoga nije. Ja sam mislio držati hudbu na jednu temu i onda sam se popio na mimber i rekao ljudima, draga vraća, ne zna insan kad će melek smrti doći. Šeitan će ti nekada jezik otijeti zbog onoga što si puno slušao, što si gledao. Dođe jedne do trenutak, a da ga tako doći kaže. Umjesto da kažeš Allah, la ilah ilah, šta stigneš da kažeš od onoga što ti je drago kod Allaha vidiš. On je tako opsovo U sred džamije. Na lijepom Ramazanu. Kome je posudiš uši, posudio si mu jezik. Kome je posudiš oči, posudio si mu jezik. I sve to da znate ide i odražava se na moje i tvoje srce. Kad vidiš da si grup posto, samo gledaj ljude sa kojima se družiš. Kad vidiš da ima u tebi obzirnost i blagost, onda znaj da je to zbog onih ljudi s kojima se s kojima se druži, pa kažu hajmo da pomognemo, eno komšija ima belaj, e, preselio nam ovaj, hajde da mu radimo. Trebamo, evo gledam dole, džemat radi, neku ste humanitarnu imali akciju za nekog koji je hasta bio. To kad insan vidi, to je ono s čime mi želimo Allahu izaći. To je ono što je vrijednost. Vrijednost nije ono onome što pojedemo, što popijemo, što na sebe obučemo, što vozimo, u čemu živimo. Moje i tvoje je samo ono što smo radi Allaha dali. Nešto si dao, Čovjek ima hiljadu motiva što nekad dadni. Ali kad je radi Allaha dao, to je golemo. Posebno imajte na umu da su se ashabi Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam najviše obradovali jednom hadisu. Taj hadis glasi svako će biti proživljen u društvu onoga koga je volio. Ja vas molim, braćo i sestre, pazite kom je svoja srca daje nije mi puno godina, ali u ovi 46-7 godina sam puno puta vidio na srca. Vidio sam razočarane ljude. Vidio sam ljude koje su iznevjerili, oni kojima su ljudi dali srce. I zato najvrijedniji organ, najvrijedniji dio tebe je kom je ćeš srce dati. Ako te Allah počasti da si svoje srce za njega vezao, onda ćeš samo voliti ono što ti Allah rekao da vrijedi voliti. I znaš čega se sačuvo? Sačuvo se od razočarenja. Ti ne trguješ kad činiš dobro. Ti si učinio dobro, ali tvoje srce nije vezano ni za onog čovjeka kojem si učinio, ni za ono dobro koje si učinio. Vezano je za onoga zbog koga si učinio. Kaže, ja njemu dobro, on prema meni loše. Ne, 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 nisi ti prema njemu nikad dobro. Jer da si dobro, ne bi ni spominio da si učinio dobro. Nisi radi njega, radi Allaha si učinio. I zato blagoli insanu koji svoje srce, i zato gospodar kaže, jeume la malun wala banun. na sudnjem danu neće koristiti ni metak, ni potomstvo. Ono na što mi polažemo pravo, najviše, imam i metka, imam kuću, imam, imam evlad, imam sina, imam kćer, imam, na to mi polažemo pravo, to je kao naš. Illa bi salim. Kaže, koristit će ti to, koristit će ti šta si od dobra ostavio pa si djecu učinio imovinski jakim, pa si im dao škole, pa si im dao zanate, to će ti koristiti. Koristit će ti potomstvo. Ako si ih vodio u džamiju, u džemat, u mekteb, jačo sa njima, jačao svoju zajednicu, jačao svoju domovinu, to će ti koristiti. Illa bi kalbin salim. Ako si Allahu došao sa čistim srcem, sa zdravim srcem, Čak je poslanik sallallahu alaihi ve sellem učio od Allahumma inni es'aluka qalban salima gospodaru moj njegovo srce je sačuvano od svega al da bi nas naučio kaže Muhammed sallallahu alaihi ve sellem bi pocasti me srcem koje je zdravo koje je čisto jer kad je srce zdravo kad je ono čisto onda je to put dobro onda je to insa. onda je to čestitost i braćo i sestre Znate da je dova Muhammeda sallallahu alaihi sallam bila Allahumma ya muqallib al Allahu moj koji srca okrećeš Thabit kalbi ala dinik Učvrsti moje srce u odanosti tebi Nije će biti lahko Malo malo dođu u misli, dođu u napad A ti moliš Allaha da ti učvrsti srce I kad ti Allah učvrsti srce Ti gledaš u ono što ti Allah obećao Više povjerenja imaš u to Nego ono što pred svojim očima vidiš ono što svojim ušima čuje. Zašto? Zato što Allah je kadar da ti svako obećanje ispuni. A ovi materijalni preduslovi sad su s tobom, sad više nisu s tobom. I zato je poslanik sallallahu alaihi sallam rekao Ejukum malu arasatihi ahabu ilaihi min malihi kome je draži imetak njegovih nasljednika od vlastitog imetka. Kaže Allah, poslanik će svakome je draži njegov imetak. Šta ja imam si imetkom mojih nasljednika? kaže Rasulullah sallallahu alaihi mā wa sallam, innama maluhu ma qaddem, wa malu wa ma ahar. Kaže, njegov je imetak ono što je pred Allaha poslao, da gospodar to vidi, što je radi Allaha uradio. A sve što je od imetka ostavio za sebe, kaže, to je imetak njegovih, njegovih nasljednika. Pošto smo dobro, da ja ću 5 minuta da završim. jel tako, Fuad Efendi? Vidim ja malo... Ha ljudi, meni je lako na stolci, ako sam danas dugo vozio, meni je, žao mi je što vi, ona je. Ali alhamdulillah, nagrada je golema. Men ava ila Allahi, awa, awa hu Allah. Ona ko kod Allaha traži pribježište, Allah mu zaštitu i sklonište dadi. Danas sam spomenuo u Behram Begovoj medresi da time završim s jednim hadisom Rasulullaha sallallahu alaihi wasallam. Jedne je prilike Aisha radijallahu anha vidjela kako je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem baš u lijepom raspoloženju. I tada je iskoristila priliku i ka kazala je Božji poslanici da prouči za mene do. I poslanik je rekao: "Allahumma ighfir li Aisha ma qaddamat wa ma akharat." Allahu moj, oprosti Aishi grijehe koje je učinila ili će učiniti. Wa ma asarrat wa ma a'lanat. Je oprostio je grijehe koje ljudi vide i one koje samo ti vidiš. Kaže, a Iša je sva bila uzdragana zbog toga. Drago joj, kaže, lice joj je blistalo. Pitaj Rasula, salallahu alaihi wa salam. Kaže, je li ti drago? A Iša kaže, što sam ti ovu dobu pručio. Kaže, kako nije Allaho poslanića? Zamislim, Allaho poslanik moli za nju da je Allah oprosti grijehe koje je učinila i koje će učiniti. One koje ljudske oči dotiču i one koji su tajni grijezi. Tada joj je Resulullah sallallahu alaihi rekao O Aisha, inna hale da'wati da li ummeti fi kulli salah. Kaže, to je dova koju ja za čitav svoj ummet proučim na svakom svom namazu. To je dova koju je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam učio za cijeli svoj ummet na svakome namazu. Kada imamo znanje, kada pazimo kom je srca dajemo, Pa volimo samo one koji su dostojni da budu voljeni. Treće što dolazi, dolazi veličina insana. Ko živi za sebe, ko je sebičan, živi malehan, umre malehan i kod Allaha je malehan. Čim ima životne zadatke, pa vodiš računa o svojoj porodici, pa gledaš da, da doprinosiš, pa gledaš da džematu valjaš, pa gledaš umetu da valjaš, da narodu valjaš. Kod Allaha imaš težinu, imaš bitnost. Zašto? Jer nisi sebičan. I to počini od čega? Od ovoga što nam je Iša rekla da je Resulah radio na svakom namazu. I gledajte, ja za vas proučim dovoljno. Idem sad prema Sarajevo. Ako Bog da kažem, im jarabi sve i jednom i sve i jednoj, podaj ono što je za njih najbolje na ovom i na budućem svijetu. Ja imam nagradu koliko je vas u džamiji. A zamisli kažem im jarabi, podaj cijelom umetu Muhammeda sallallahu alaihi ono što je za njih dobro i na ovom i na budućem svijetu. Imam nagradu za dvije milijarde ljudi. A ako me Allah počastio da sam razumio ajet da je Muhammed sallallahu alaihi poslan kao milost, komi Svim. Kažem, ja rabi, cijelo čovječanstvo u vremenu kada se takvi zulumi čine, vidite Palestinu, takve nepravde čine i svijet šuti, okreće glavu. Ja rabi, otvori oči čovječanstvu. Koliko nagrada imaš? Osam milijardi i nagrada imaš. Jer ti moliš Allaha da otvori ljudima oči da vide istinu. Da vide šta je dobro, da vide šta je loš. Ovi, ovaj pristup, draga braćo i sestre, kada imamo, on nas vodi, ali prvo moramo znanje tražiti. I najveće znanje kazali smo. Onaj ko ne zna za Allaha, može hafiz Kur'ana biti uhljuk. Jer ne radi po tome. Ja sam se čudio Hazreti Omerovoj rečenci. Može biti pobožnjak. Čitav život kaže hađe i hađinca u džamiju idu. Ali ako se ne boje Allaha, ako ogovaraju, ako napadaju na čast ljudi, kaže Hazreti Omer, ima ljudi 60 godina klanjaju, Allah im nijedan namaz nije primio. Jer on stane pred Allaha i misli da nešto Allahu daje. Stane pred Allaha. Ti i ja stajemo sa snagom koju nam je Allah dao, sa zdravljem koji nam je Allah dao, Koliko ima ljudi kucaju na vrata, Allah im ne otvori na fakta. A tebi Allah otvorio. Tebi Allah dao zdravlje večeras. I ti rekao, doću u džamiju. Jarab, nek'ovo bude sadaka na moje zdravlje. Dok god sam živ, dadi mi snage u tijelu mome. Kad ima znanje najveće, kad sam svjestan da me Allah vidi, to tjera grijehe od mene. To tjera nemar iz moga srca. I to je najveće što možemo prenijeti jedni drugima. Na tom putu najviše čuvaj. Jedno je znanje informacije. Znam da je vrijedno doći na jaciju, ali kad se probudi u meni želja da večeras kad legnijem u postelju, a ovih dana mi je stalno na pameti to, Resulullah bi svako večer kad legnije u postelju rekao hvala Allahu koji mi je utočište dao, kuću dao gdje živim. Koliko ima Allahovih robova večeras nemaju kuće svoje. Savremeni čovjek se samo podsjeća na ono što mu pod navodnim znacima fali, nedostaje. Ali da sjedne samo da razmisli šta danas ima. Evo, ispratio jedan dan zdrav pod svojim krovom, ima šta da jede. Samo gledaj blagodati. Dragi ljudi oko njega, čuvati srce svoje. Kad čuvamo srce, pa ono bude zahvalno, pa ono se Allaha sjeća, pa ono bude čisto, ne želi nikom je zlo dolazi i ovo treće. Onaj ko živi za sebi, živi malo, umrije će malo i kod Allaha će biti malo. Onaj ko već zadatke prepoznaje, imam roditelje, to je zadatak. Već rastem kod gospodara, imam vrijednost kod Allaha, jer gledam da uzvratim, ja radi dao si mi oca i majku, hoću da im činim dobro, jer je zadovoljstvo tvoje u njihovome zadovoljstvu. Pa mi je dao brata i sestru. Hoću da ih čuvam, da ih podržavam, da ne dozvolim da Dunjaluk Mene i brata i sestru moju rastavi. Imam svoj džemad, imam svoju domovinu, imam svoju zajednicu. Što više hajra od nas ima, veći smo kod Allaha. Kaže ulema, Hacmu ka inda Allah, mi hacmi amelike salih. Tvoja veličina kod Allaha je veličina tvojih dobrih dijela koje se radi njega učini. Ja molim Allaha Đalašanu, da vaš dolazak večeras u džamiju i ovo naše druženje ovde bude povod sljedećim stvarima. Jarabi, ne ostavi nam nijednoga grijeha da nam ga nisi oprostio. Jarabi, okupio si nas u džamiji, u kući svojoj na ovom je svijetu. Jarabi, molimo te reketom ovoga druženja da nas uvediš u dženlet na budućem je svijetu. Jarabi, među nama, među našim voljenim osobama, nek niko ne bude daleko od tebe. Daleko od namaza, daleko od dobra, daleko od znanja. Ja Arabi, čuvaj našu domovinu, Bosnu i Hercegovini, čuvaj sve domovine gdje muslimani žive. Otvori oči čovječanstvu da ne trpimo zulum, da se suprotstavimo kao čovječanstvo zulumima i nepravdama. I počasti nas da mi u tome kao ponosan muslimanski narod, bošnjaci i bošnjakinje, imamo svoja dobra djela. Neko je uložio trud i napor, mi je znamo za Allaha. Ako tebe i mene Allah počasti da jedan insan shvati ovaj život kako treba. To je meni i tebi vrijednije od 8 milijardi ljudi i svega po čemu oni hodaju. Od cijele zemlje i od svih ljudi vrijednije je da jedan insan Allaha spozna. Molim Allaha da naša spoznaja je večeras ojačana. Molim Allaha da vam dadne bereket u svemu što vam je dao. I završću ću sad ovom gospodaru i meni i dragim insanima, braći i sestrama. Čuvaj blagodati koje su nezamjenjive. Stalno molite Allaha, jarabi, rabi, čuvaj mi sve blagodati, ali posebno te molim, čuvaj mi blagodati koje su nezamjenjive. Din ima ni nezamjenjive. Domovina je nezamjenjiva. Ne možeš je zamijeniti, imam kao drugu domov. Ne, domovina je domov. Zajednica je zajednica, ili imamo ili ne imam. To je nezamjenjivo. Ne možeš je zamijeniti. Ja molim Allaha da vam dadne bereket u danima koji su pred vama, da i mene i vas nadahne da što više dobra činimo, Gospodaru, molimo te salavatom i salamom na Tvoga milenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Otvori nam vrata svoga zadovoljstva i olakšanja u svemu što je za nas hajr. Ja, rabi salavatom i salamom na Tvoga milenika Muhammeda te molimo, zatvori nam vrata svoje srđbe i otežanja u bilo čemu što je za nas hajr na ovom ili budućem svijetu. Amin. Rahma, Salamu alaikum.